Odbornik Demokratske partije socijalista Saša Ječmenica kazao je u našoj emisiji Slobodna riječ da je najavio tužbu Ustavnom sudu, tačnije ocjenu ustavnosti i zakonitosti donošenja novog cjenovnika d.o. komunalne usluge. Razlog zato što način na koji je došlo se do tog cjenovnika nije u skladu sa uredbom o metodologiji za utvrđivanje cijena komunalnih usluga, već je ogromna proizvoljnost samog preduzeća d.o. komunalne usluge kada je u pitanju predlaganja takvog cjenovnika. Ono što treba reći jeste da način na koji je cjenovnik usvojen nekakvim preglasavanjem i način na koji smo vodili diskusije jasno ukazivalo da tu nešto nije u redu. Čak na samoj sjednici Skupštine su odbornici, upravo je gospodin Jelovac predložio izmjene nekih cijena gdje se na samoj skupštini predsjednik odbora direktora komunalnih usluga saglašava sa tim cijenama, potom, da kažemo, na silu se one izglasavaju. U tekstu koji je objavljen u službenom listu tih izmjena uopšte nema i mislim da su građani dovedeni u zabludu, a da se cjenovnik koji se našao na dnevnom redu je donijet, što bi građani rekli, đuture su ponuđene cijene, a đuture su ponuđene i izmjene tih nekih cijena koje su trebali da budu spuštene na samoj skupštini, međutim to od toga ništa nije bilo. Ječmenica se složio sa konstatacijom da problemi u preduzeću d.o. komunalne usluge nisu od juče i da traju duži niz godina, tako reći od osnivanja. Jedna od mjera prethodne lokalne vlasti bila je da se pomogne ovom preduzeću tako što će d.o. Čistoća preuzeti usluge naplate parkiranja od preduzeća d.o. komunalne usluge. Od mjera kada sam bio pozvan na koji način pomoći komunalnim uslugama jeste traženo je da se parking preuzme i tadašnje rukovodstvo komunalnih usluga isticalo da je to jako teško za njih da organizuju, da nisu ni u finansijskoj poziciji, a sami neki kooperanti na tom poslu su isticali da nisu smjeli da ulaze u poslove sa komunalnim uslugama koji su bili u jako lošem finansijskom stanju. Znači problemi se vuku ne od prošle, pretprošle decenije. Jeste, preduzeće nije imalo kapaciteta finansijskog i organizacionog da organizuje parking servis na nivou ostalih gradova u Crnoj Gori. Mi smo to preuzeli smo im 8 radnika i preuzeli djelatnost i deo Čistoća iz svojih redovnih prihoda uložilo značajna sredstva u parking opremu, koja je jedna od najsavremenijih u Crnoj Gori. Ježbinica je kazao da je neophodno ovom preduzeću pomoći koje je već 10 godina ne može da posluje pozitivno. I neophodno je zaista napraviti jednu dobru analizu od strane resornog sekretara, ako treba uključiti i predstavnike svih političkih partija koji se nalaze u Skupštini i riješiti jedan problem. Odnosno, dovoljno je da znamo da preduzeće kreće putem oporavka. Ne može neko preduzeće provesti 10 godina u krizi i da sve mjere koje smo preduzeli i prethodna vlast i ova sad povećanjem izdvajanja za ovo preduzeće ne daju rezultate i da će se vjerojatno ljudi pojaviti na sljedećoj skupštini i reći mi imamo probleme, nismo u stanju da prevaziđemo, dajte nam dodatni prihod. Dakle, krenuo je novi serijal emisija Slobodna riječ. U narednoj emisiji čućemo predstavnike d.o. Vodovod i zbog čega oni traže povećanje cijena i dokapitalizaciju preduzeća. U svakom slučaju, vrata naše medijske kuće otvorena su svim političkim partijama i građanima i nadamo se da će u nekoj od narednih emisija predstavnici različitih političkih partija razmijeniti svoja mišljenja.